vrhu i između ova dva otvora. Ova slika koju upravo gledate snimljena je elektronskim mikroskopom i prikazuje prve stadije razvijanja mozga. Ćelije mozga se ovom prilikom umnožavaju veoma brzo i kao rezultat toga beba dobije oko 10 milijardi moždanih ćelija. Trenutno gledate formiranje moždanih ćelija. Svake minute se na ovu skupinu ćelija koju gledate razvije 100.000 novih ćelija, a svaka nova ćelija se ponaša kao da zna gdje joj je mjesto i sa kojom drugom ćelijom treba da se spoji. Svaka ćelija nađe svoje mjesto. Iako ima ogroman broj opcija, ipak se spoji sa drugom odgovarajućom ćelijom. U ljudskom mozgu postoji oko 100 milijardi konekcija. Da bi ćelije mogle da naprave sve ove konekcije kako treba, moraju da posjeduju inteligenciju puno veću od čovjekove. Ali u stvari, ćelije ne posjeduju bilo kakvu inteligenciju. I to se ne odnosi samo na ćelije mozga, nego i na svaku ćeliju koja se kopiranjem razmnožava u embriju i kreće dalje na tačno mjesto za koje je određena. Upravo ovdje vidite kako ove ćelije prave konekcije sa drugim ćelijama koje su za to određene. Tko je to ko čini da ove ćelije koje nemaju inteligencije slijede ovaj inteligentni plan? Kako to da se ove identične ćelije kreću na skroz različita mjesta, kao da su dobile naredbu od nekoga da proizvedu razne vrste organa koji se međusobno razlikuju? Ovo svakako pokazuje da ove identične ćelije koje ne znaju šta će da rade, čije su genetika i DNA isti, dobivaju naredbu od nekoga i uputu kako da formiraju mozak, srce i ostale organe. Konstruiranje unutar majčine maternice se nastavlja neprekidno. Neke se ćelije u toku svoje promjene počnu razvlačiti i skupljati. Na ovaj način na 100.000 ovih ćelija se spoje jedna sa drugom i rezultat bude srce. Ovo srce će da nastavi kucati do kraja života. Na ovim slikama vidimo pravo čudo. Ove ćelije, koje su stojale neovisno jedna od druge, su u stvari ćelije vena. Ove ćelije iznenada počnu da se spajaju jedna sa drugom i pravi vezu među sebe kako da formiraju vene. Pogledajmo ovaj spektakularni događaj još jedan put. Kako su ove ćelije naučile da moraju napraviti vene i kako su to mogle postići? To je jedno od pitanja na koje naučnici još nisu odgovorili. Ove ćelije vena s vremenom naprave perfektne cijevi bez pukotina i rupa. Unutrašnjost vene je glatka, kao da je napravljena od ruku eksperata. Ovaj perfektni sistem vena će uskoro početi da transportuje krv u svaki dio bebinog tijela. Link svih vena u tijelu je preko 40.000 km dugačak. To je skoro ista dužina kao i obim zemljine kugle. Razvoj u maternici majke se nastavljaju. U 5. sedmici se kod embriona primijete ruke i noge. Ovo će s vremenom postati ruka, a neke ćelije će postati šake. U međuvremenu na hiljade ćelija izvrše samoubistvo.
Zašto se ove ćelije ubijaju? Ove umiruće ćelije izvršavaju jako bitnu funkciju. Tijela ovih ćelija koje umru u specifičnom redoslijedu su bitne za formaciju prsta. Preživjele ćelije počnu da jedu umrle i na taj način proizvedu prazna mjesta, a to su u stvari razmaci između prsta. Zašto se ove samoubilačke ćelije toliko žrtvuju? Kako to da ćelija može da ubije sama sebe, kako bi beba mogla dobiti normalne prste? Kako te ćelije mogu znati da njihova smrt vrši tako važnu ulogu? Sve ovo još jedanput pokazuje da sve ćelije koje s vremenom formiraju ljudsko biće su pod Allahovom upravom. Negdje u isto vrijeme neke ćelije su počele da formiraju noge. Ove ćelije ne mogu znati da će ovaj embrio jednog dana imati potrebu za hodanjem kada izađe na svijet, ali ipak one naprave noge i stopala embriju. Trenutno gledate lice čovjeka starog 4 sedmice. U ovom periodu se dvije rupe razvijaju jedna na svakoj strani glave. Teško je povjerovati, ali u ovim rupama će biti oči. Razvoj očiju počinje u 6. sedmici. Ćelije rade sa nevjerovatnim planom mjesecima i jedna po jedna formiraju različite regije u očima. I svaka ćelija stane kad dođe do granice područja kojeg treba da napravi. Na taj način oko, koje se sastoji od 40 različitih komponenti, se konstruiše potpuno. Na ovaj način se oko, koje je prihvaćeno kao najperfektnija kamera na svijetu, dolazi u postojanje iz ničega u majčinoj maternici. Oko je napravljeno sa znanjem da će biti rođeno na svijet pun boja i napravljeno je baš da bi to moglo i vidjeti. Zvukove koje nerođeno dijete još nije čulo su također uzeti u obzir. Uši koje će te zvukove slušati su također konstruisani u maternici majke. Ove ćelije naprave najbolji receptor zvukova na svijetu. Ove scene nas podsjećaju na to da su vid i sluh velika blagodat koju nam je Allah podario. Allah kaže u Kur'anu: Allah vas iz trbuha majki vaših izvodi, vi ništa ne znate, i daje vam sluh i vid i razum da biste bili zahvalni. Sva ova informacija koju si do sada dobio o razvijanju embriona u maternici su rezultat naučnih studija u zadnjih 30 do 40 godina. Ova prilično nova informacija je učinila da se još veći broj kuranskih čuda spozna.